Hvala listu danas koji je organizovao konferenciju. Ona svrci shodna i da će ona dopuniti da se stanje u taksi servisu stvarno poboljša i da krene na bolje. Važnije od svega toga jeste stanje. Bez obzira što smo čuli iz prethodnih diskusija da ide kao na bolje. Bolje nego na žalost ne gore. I tu bih, kada budem o tome, kazao ono što mislim. Naravno da ga želim da vas pozdravim u ime Beotaksija, članova Beotaksija. I nadam se da posle ove prezentacije ćete imati koji su problemi, što se sve dešava u tome. Definicija taksija prosto je tako kako vidite. Autotaksi prevoz jeste obavlja putničkim automobilom koji ispunjava uslove propisane član 2.5 zakona o prevozu drumskog saobraćaja. Javni prevoz putnika i stvari može se obavljati kao linijski, van linijski, član 8 istog zakona. A onda imate autotaksi prevoz putnika je vid javnog prevoza grada Beograda. Taksi prevoz je vid van linijskog relaciju i za to plaća iznos koji pokaže član 2 odluke autotaksi prevozu službenog lica. Taksi prevoz predstavlja izuzetno privatnu delatnost i prema vrsti svoje klijentele pripada javnom saobraćaju. I sam naslov konferencije je pogrešan. Taksi u jednu od dve kategorije, a ona je i privatna delatnost i javna služba. 1925. Udruženje Beotaksi taksi delatnosti. I zaključak da politika usmjerena ne smije da tera profesiju da ostavlja profit kroz prenapreženje, što direktno za posljedicu smanjenje bezbednosti saobraćaja, diranje same profesije. Stoga je neophodno definirati što objektivnije norme nakon detaljno različitih stanja. Osnovni zadatak je uskladiti ponudu i tražnju sa uslugama, što se praktično kroz broj izdatih dozvola i formiranja iza kojih stoji zakonska i podzakonska regulativa. Radi rješavanja problema u oblasti autotaksi prevoza bio naručilac i financijer tri studije, i to studiju profesora Filipović i studiju profesora Veselinović. I ponudili ista rješenja za potrebe ove studiju profesora Veselinovića, pošto nudi najsvežije u drugi sledeći. Zakonski propisi koji regulišu ovu oblast, malo pre pojasnio celu priču, mislim da to nema. To je zakon o prevozu u drumskom saobraćaju. Grad uređuje i obezbeđuje u skladu sa zakonom organizacije nadzora javnog prevoza putnika na teritoriji jedne opštine, odnosno grada. Član 36 istog zakona, opština može propisati bliže uslove za obavljanje autotaksi prevoza. U skladu sa saobraćajno-tehničkim uslovima donosi propis optimalno organizovanje autotaksi prevoza. Zakon o opština je odgovorna da preko svojih organa uređuje i obezbeđuje posebne uslove u organizaciji. Naravno i status grada svojih organa u skladu sa ustavom i zakonom uređuje posebne uslove u organizaciji autotaksi prevoza putnika. Iz prethodnog se je jasno da prema zakonu Beograd ima ingerencije za donošenje propisa koji reguliraju autotaksi delatnost. Usvojeni propisi od strane odluka o autotaksi prevozu, rešenje o autotaksi prevoza na teritoriji grada i uputstvo o izdavanju taksi isprave i ostalo. Postojeće
stanje u Beogradu. Negde oko 8000 registrovanih taksista i 3000, od 2 do 3000 neregistrovanih taksista. Inspekcija i svi koji su učestvovali račun taksi servisa dobili kao informaciju. Nažalost, to je dokaz da je taksi delatnost socijalna kategorija. Ako se uzme u obzir visoki nivo nezaposlenosti, politička i ekonomska situacija države u zadnjih 15 godina. Odsustvo institucije ili predstavnika se stupaju u interese beogradskih taksista. Problem se rešava, nažalost, nije gleda. Niska ne je usluga koja dopušta neekonomski telefonski poziv. Postojanje slobodnih taksista bez radioaca, nizak nivo usluge, produženo radno vreme, mogućnost sankcionisanja prevara u odsustvu mehanizma sankcionisanja rada u produžetak dozvola. Manjkavost posebno odluke autotaksi prevozu na koje smo više puta ukazali. I naravno ono što je još najcrnije, to je, i ja bih tu uvijek stavio na mesto, to je visok stepen politizacije. Zaključci sa predlogom mora, ono što mi smatramo da bi trebalo da i gde vidimo naš nedostavljanje problematike. Da uvažavamo studiju i izlaganje Miselinovića. Neoznačnost i nedorečenost zakona i propisa. Da se uredi na način kako je to uređeno u evropskim. Naši propisi su pisani, nažalost, da služe. Protiv su onih na koje se odnose. Ne bi primjenjivali. Svaka vlast piše deo propisa i zbog toga nemamo kontinuitet. Ujednačenost i sigurnost. Neposredna primjena propisa, nekonsekventnost svih činioca punih izgleda i pravdanja sa prebacivanjem krivice jednih na druge. Ovo se može rešiti samo striktnom primjenom propisa svih učesnika. Usled faktora, danas, mi danas više od 10.000 taksista, je rekla 4.500, čak i manje, nesposobnosti. Ekonomski učesnika koji nisu u stanju da servisiraju obaveze ni prema klijentima, a ni prema porodici. Stalna pretnja da se nezadovoljstvo iskazuje čas legalnih taksista, čas što ima puno nelegalnih, čas nelegalnih što ima da rade. I tako sve u grupu. I slobodan sam da ako se ovo stanje nastavi, ono ide u pravcu samouništenja kao preduzetnika i monopolističkih asocijacija koje koriste za pokrivanje troškova i ubiranje ekstra rente. Kada su, a mora biti rešeno, i jedinstvena cena taksi usluga, prevoza i tako dalje.